jer koga Allah uputi na pravi put, on je upućen, a koga u zabludi ostavi, nikomu na pravi put ne može ukazati. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha jedinog koji nema sudruga i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i poslanik. Kaže stvoritelj svjetova u prevodu značenja ajeta: o vi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i umirite samo kao muslimani. Draga braćo i cijenjene sestre, Allah nas je počastio da se nalazimo u posljednjem petku, najodabranijem danu u sedmici, najodabranijeg mjeseca ove godine, Mubarek mjeseca Ramazana, 1444. hidžretske godine. Živimo posljednje dane ili posljednju trećinu Mubarek mjeseca Ramazana, koji je najvredniji period ovog Mubarek mjeseca, jer se u ovom periodu nalazi Lejletul Qadr, noć koja je vrednija od 1000 mjeseci, a uzvišeni Allah kaže: inna anzalnahu fi lejletil qadr, mi smo ga objavili u noći Kadr. Dakle, Kur'an je počeo da silazi Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u toj noći. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. A šta ti znaš? Šta je to noć Kadr? Šta je to noć odredbe, noć sudbine? Lejletul Qadri khairun min alfi šehr. Noć Kadr vrednija je od 1000 mjeseci. 83 godine i 4 mjeseca. Tenezzalul malaike. Meleki se spuštaju u toj noći. Wa ruhu fiha. I melek Džibril. Min kulli amr, radi odluke svake. Sudbina. Ko će se roditi, ko preseliti, ko ozdraviti, a ko razboljeti, ko uspjeti, a ko pasti, šta će se sve na dunjaluku desiti od zemljotresa, poplava, požara i svega onoga što će se između te dvije noći Kadr dogoditi u toku godine, ta odluka se spušta i uznanjuje u toj noći. Selam, mir i spas je u toj noći. Je hatta matla'il fajr, koja traje sve dok zora ne svane. Draga braćo i cijenjene sestre, potrudimo se da slijedeći najljepšeg uzora Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem oživimo ove noći i probudimo svoju porodicu. On nije budio svoju porodicu u prve 2/3, ali ih je budio u posljednje trećine. Da ustanu i da pored toga što obave jaciju i teraviju u džematu, da obavljaju i noćni namaz. I da u iskrenom bdijenju na namazu i dovi od Allaha molimo da nam ukabuli sve ovo što se trudi. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men qame lejletel qadri imanan wa ihtisaba, ko provede noć Kadr na namazu vjerujući i nadajući se nagradi, gufira lehu ma taqaddama min dembi, bit će mu oprošteni svi prethodno počinjeni grijesi. Samo kada zamislimo nas koji živimo, Allah je počastio još jednom prilikom. Ko se potrudi iskreno i bdije sve ove noći, jer najbolje je kompletnu posljednju trećinu jedan dio probdjeti i u svakoj noći uraditi određeni hajr. Kolika je to prednost u odnosu na one koji su preselili pred sami ovaj Ramazan ili od prošle Lejletul Kadr pa do sada? Koliko će oni propustiti što nisu doživjeli, a koliko smo mi na dobitku što smo to doživjeli? Zato nastojimo da u svim ovim noćima, makar 2 rekata klanjamo noćnog namaza, da u svakoj noći proučimo dio Kur'ana i pročitamo prevod, da u svakoj noći proučimo po 3 puta Kul huvallahu ahad, da u svakoj noći, makar u džamiju gdje idemo na teraviju, ponesemo 1 marku, 2, 5, koliko možemo i koliko nam je Allah dao imetka, da u svakoj noći učinimo, dakle, i materijalni ibadet, i da učinimo i ono da što više dove upućujemo, a posebno dovu da ponavljamo što više koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem
prenio svojoj supruzi Aiši radijallahu anha jer ga je pitala, ako znam koja je to noć, ako je dočekam, šta da učim, on je rekao uči Allahumma inneke afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahu moj, ti si onaj koji oprašta, voliš oprost, pa mi oprosti. Tako jednostavno, lako za zapamtiti. To ne može na arapskom ne ponavlja stalno na našem jeziku. Allahu moj, ti si onaj koji oprašta. Voliš oprost, pa mi oprosti. Jer ko će nam, braće i sestre, oprostiti ako neće Allah? Niko nam ne može oprostiti. Niko nas ne može uputiti. Niko nas ne može zaštititi ako to uzvišeni Allah ne može. Bošnjaci kao dio ummeta preživljavaju vrlo specifične faze kroz svoje postojanje na ovim prostorima. Kada je 1878. godine Austro-Ugarska vlast uspostavljena u Bosni i Hercegovini, mnogi Bošnjaci su pisali da je gotovo, nastupio sudnji dan. Propast svijeta. I dobar dio u toj euforiji Bošnjaka krenuo je iz Bosne i Hercegovine prema Turskoj. Jedni su se zaustavili na Kosovu, drugi su se zaustavili u Makedoniji i dan danas tamo žive. Jedni su došli do Albanije i dan danas tamo žive. A jedan dio je stigao do Turske, a veći dio ili dobar dio je ostao u Bosni i Hercegovini. Mada je ovo pitanje veći dio, jer sada i u Turskoj ima izgleda veći broj nego što ih je u Bosni i Hercegovini. I onda su umni ljudi u Bosni i Hercegovini tražili da se ostane ovdje. Da se borimo, da ne činimo hidžru, nego da čuvamo svoju vjeru, svoj islam i svoj iman na našem vjekovnom prostoru gdje smo rođeni, gdje smo odrastali, jer su kazali da nigdje na dunjaluku trava i cvijeće tako ne mirišu kao u Bosni i Hercegovini. Nigdje sunce tako lijepo ne grije kada izlazi, niti tako lijep osjećaj imate kada zalazi kao što je to u Bosni i Hercegovini. Međutim, dušmani sa svih strana sužavaju prostor Bošnjacima. I u agresiji od 92. do 95. godine dušmani su bili nanijetili da potpuno očiste Bosnu i Hercegovinu od Bošnjaka, jedan dio da pobiju, drugi dio da protjeraju i jedan maleni dio da ostane koji će biti potpuno minoran i bez ikakvog utjecaja. Međutim, radi mladih generacija, radi naše djece i radi naše omladine, vrlo je važno da se ovo često puta ponavlja. Hrabri borci armije Bosne i Hercegovine sa Allahovom pomoći i dozvolom učinili su ono što se zove čudo bosanskog otpora. Da smo uopće opstali, okruženi sa svih strana, sa agresijom neprijatelja sa istoka i sa zapada. Opet su Bošnjaci opstali, jer su vrlo žilavi, vrlo hrabar narod koji uz oslonac na Allaha postižu nešto što niko na dunjaluku im nije predvidio niti smatrao. Mislili su za 15-20 dana da će Bosna biti pregažena. Kraj agresije armija je dočekala sa oko 230.000 pripadnika. I ovih dana se obilježava dan armije, 31. godišnjica od formiranja armije Bosne i Hercegovine. Međutim, Bošnjaci su opet vrlo specifičan narod. Dušmani, znajući naše slabosti, bacili su nam kost. I sad su se Bošnjaci podijelili na, pod znacima navoda, 1000 partija. Kullu hizbin bima ladejhim farihun, i svaka od tih partija se raduje i kaže da su oni jedini u pravu. A Kur'an naređuje muslimanima, bez obzira gdje živjeli, u Bosni, u Mekki, Medini ili bilo gdje na dunjaluku, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Držite se svi za Allahovo uže i nemojte se razilaziti. Wa la tanaza'u fatafshalu, i nemojte se svađati, jer ćete propasti. Wa tadhhaba rihukum, izgubit ćete borbeni duh. Wasbiru, strpite se. Mi, nažalost, ovdje poprilično slabo stojimo. Braćo i sestre, sad je period kad trebamo učiti dobro.
Sad je period kad se trebamo potruditi da sve te razlike koje postoje među nama ne budu toliko velike da mi tako krvnički, tako osvetoljubivo. Pogledajte šta rade Bošnjaci jedni drugim u Bosni i Hercegovini. Do smrti može oprostiti krvniku, može sjesti sa dušmaninom koji ga je jučer htio uništiti, ali sa svojim bratom Bošnjakom, muslimanom, zagledni neprijatelj do smrti. To nije dobro. Mladost nam ide iz Bosne i Hercegovine. To nije dobro. Ono što dušmanin nije mogao uraditi granatama, genocidom, silovanjem, etničkim čišćenjem, zlodjelima raznih vrsta, pogledajte kako sad pokušavaju, jer to su te psihološki isprobane metode i znaju da taj pritisak, međutim, ako mi osjećamo bol i oni osjećaju bol, ako mi selimo i oni sele, ako je kod nas bijela kuga i kod njih je bijela kuga, nismo mi izdvojeni, ali bismo trebali biti pametniji. Bosna i Hercegovina je natopljena šehidskom krvlju. Nisu šehidi ginuli kada su branili našu domovinu, našu vjeru, našu čast, naše porodice. Nisu ginuli da bi danas se Bošnjaci međusobno svađali i natjecali ko će kome više napakostiti, ko će koga više uništiti, ko će kome više zla nanijeti. A provjerena je zavadi pa vlada. Nažalost, to su učinili da sad mi ne osjećamo taj lender, da ne osjećamo tu slast i ljepotu života u Bosni i Hercegovini, zato što i kada završi školu, a škola je izgubila sad na značaju, i to je neko želio. Mi sa djecom kada razgovaramo u Mektebu, svi imaju petice iz bosanskog, a troje djece da znaju čitati kako treba. Svi imaju petice, interesantno je, jer toliki pritisak vrše roditelji na učitelje, na nastavnike, na profesore, da im daju dobre ocjene. Kakva ti fajda od dobre ocjene i diplome bez znanja? Nekada ranije je roditelj kritikovao svoje dijete i motivisao i hrabrio učitelje da budu strogi prema njima. A danas, nažalost, roditelji tako negativno uništavaju, što je najgore, svoju djecu, njihovu budućnost. Nemojmo, braćo i sestre, to raditi. Radi dobrobiti svoje djece, radi našeg napretka. Jer dijete mora proći određenu fazu, a znanje nije nešto što se može lako steći. Znanje zahtijeva trud. Mora se sjesti, kako smo mi govorili, i stolice zagrijeti. Mora se bdjeti. Kur'an i post će doći na sudnjem danu i zagovarati se za postače i učača Kur'ana. Šta će post kazati? Gospodaru, spriječio sam ga da jede, pije i zadovoljava svoje strasti u toku dana. Fešefi'ni fihi, pa mi dozvoli da činim šefa za njega. Je lako postiti? Post je zahtjeva. Ko želi iskreno postiti, da vodi računi o svom pogledu i o svom govoru i o svojim ušima i o svemu i da ne jede, ne pije, ne zadovoljava svoje strasti, dugi dani kad su poduži. Dakle, post je odricanje, ali zato je za njega ogromna nagrada. Post će činiti šefat na sudnjem danu za postače. A šta će Kur'an kazati? Gospodaru, pogledajte pojete, spriječio sam ga noću da spava. Znači, uzmimo od svog sna. Spriječio sam ga noću da spava, nego je provodio vrijeme učeći Kur'an, pa mi dozvoli da činim šefat za njega, pa će im biti dato i Kur'anu i postu da čine šefat za postače i za učače Kur'ana, da uđu u džennet. Allahu akbar. Zato radujmo se, braćo i sestre, nagradi koju Allah posebno priprema za postače. Jer je rekao, sva djela čovjeka pripadaju njemu. Illa sijan fa innahu li wa ana ajzi bihi, osim posta, on je moj, ja za njega posebno nagrađujem. Dakle, sve što zahtijeva od nas odricanje, zato će onda i slijediti velika nagrada. Ogromna nagrada. Zato budimo presretni što nas je Allah počastio da živimo ove najvrednije trenutke ovogodišnjeg Mubarek mjeseca Ramazana. Oživimo naše noći, budimo na namazu, u dobi,
u ibadetu svih vrsta, udijelimo sadaku, pomozimo nevoljniku, pomirimo posvađane, učinimo dobro i zamolimo Allaha da pomogne našu braću u Palestini, koji cionistički režim uznemiravaju u toku Mubarek Ramazana. Mnogi su predviđali Bošnjacima i žele da i Bošnjaci u Bosni dožive sudbinu Palestine. U Palestini, braćo i sestre, se čitave generacije rađaju pod okupacijom i umiru pod okupacijom. I opet, nažalost, i među njima postoji nesloga i međusobno neprijateljstvo i među palestinskim narodom. I to daje onda sionistima priliku da ih rade to što rade. Zato nemojmo biti naivni. Ne želimo nikome zulum činiti. La tazlimuna wa la tuzlamun, ali ne smijemo ni dozvoliti da iko nama zulum čini. A vidimo da mnogi se spremaju i žele da nam zulum ponovo učini. Narod koji je genocid doživio ne smije mirno spavati. Narod koji ima toliko silovanih majki i sestara ne smije mirno spavati. Narod kojem su čitavi gradovi etnički očišćeni ne smije mirno spavati. Narod koji je proživio 10 genocida ne smije se međusobno svađati, sukobljavati, nego mora raditi na međusobnom pomirenju i jedinstvu. Molim Allaha koji mijenja stanje, da promijeni naše stanje na bolje i da promijeni stanje muslimana u čitavom svijetu na bolje. أقول ما سمعتم وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه